gledalci, dobar dan. Juče je počeo šampionat Jugoslavije u automobilizmu na kružnim stazama. Nagrada grada Niša vožena je na pisti aerodroma po izuzetno toplom vremenu. Na pisti je čak u jednom trenutku bilo i 37 stepeni iznad nule. Ova pista je za automoto trke otvorena prošle godine uz znatno veću prisutnost publike nego što je to bilo juče. Oko 5000 gledalaca našlo se u stazu dugu oko 2400 metara i na treningu je gledalo 80 takmičara koji su se prijavili za početak sezone. Sezona u automobilizmu na kružnim stazama raspisana je za 5 klasa. Neke su ukinute kao grupa 1300A od prošle godine gdje je bio šampion Milun Vesnić, a neke nove su uvedene. Prema ovom prvom automobilskom danu čini se da to baš i nije najsrećnije učinjeno, jer u tim većim klasama, snažnijim klasama nema dovoljno automobila i ti automobili koji su se našli juče u Nišu praktično se nisu ni pokazali publici. Naime, pred početak trke, posle treninga, došlo je do malog nesporazuma. Upravo vidite na ekranu nekoliko vozača, među kojima su Pavle Komnenović, Miodrag Đelomaš, Tanasije Kuvalja, legende automotosporta u Jugoslaviji, koji žiriju podnose jedan protest, odnosno želju da ne voze na pisti aerodroma u Nišu. Razlog je jedan deo staze, a vidjet ćete to sada i vidjet ćete kako to izgleda okom naše kamere, odnosno Andrej Kulundžić je prihvatio ponudu da našeg kamermana provoza stazom da bi i mi videli. Na jednom delu staze, evo, to je linija starta cilja, a zatim dolazi prva leva krivina, gde se izuzetno brzo vozi. Inače, pista i staza u Nišu je izuzetno brza. Automobili na dužim pravcima idu i preko 200 km na sat. Automobili kakvi su BMW M3, kojih je bilo nekoliko, odnosno 5 ukupno. I sada počinje taj sporni deo staze, gde je staza prilično neravna i gde automobili pri velikim brzinama praktično se odletuju od staze. Vidite kako to izgleda. Nema prostora, nema vremena i auto nema dobar kontakt sa podlogom, praktično nema kočenja, staza postaje nebezbedna i zbog toga su, i ne samo zbog toga, ovi vozači odlučili da ne učestvuju u zvaničnom takmičenju juče, jer ovakva staza bi dosta oštetila njihove automobile. Posle 1,5 časovnog kašnjenja, zbog svih događanja i zbog male neorganizacije samog organizacionog komiteta koji sačinjavaju dva kluba, Jugo Auto iz Beograda i Autoklub Nais iz Niša, trka je kasnila. Evo početka takmičenja u klasi 1 do 1150 kubika, Jugo 55. Na prvoj startnoj poziciji Zoran Kastratović sa startnim brojem 1, koji je imao najbolje vreme na treningu. Zatim sa startnim brojem 2 Franjo Kucar, član Jugo Auta. Sa startnim brojem 13 Nebojša Milićević kao treći iz Kragujevca. Kao četvrti sa startnim brojem 3 Branko Grizović. Sa startnim brojem 4 na petoj poziciji Bruno Jovanović i na šestoj poziciji sa startnim brojem 9 Aleksandar Manojlović iz Novog Sada. Trku je odmah posle prve krivine poveo Franjo Kunčev, izuzetno dobar vozač, iskusan vozač u ovoj klasi i evo vidite ga sa startnim brojem 2 na prvoj poziciji posle prvog kruga. Za njim sa startnim brojem 15 Zoran Kastratović iz Beogradskog Kremca. Na trećoj poziciji Branko Grizović sa startnim brojem 3 i četvrti Aleksandar Manojlović sa startnim brojem 9. U ovoj klasi nema prošlogodišnjeg šampiona Vitamira Cvetića, koja ćemo vidjeti nešto kasnije u jačoj klasi, u klasi do 1300 kubika grupe N. Franjo Kunčer od samog početka je sigurno vozio, gotovo bez greške, pravio sigurnu razliku, a druga, treća i četvrta pozicija je bila mnogo zanimljivija.
Tu su bili Kastratović, Ogrizović i Aleksandar Manojlović. Ogrizović koji gaji velike ambicije u ovoj sezoni, a to je i dokazao prošle godine, da je dobar, siguran, stabilan vozač, evo ga sada već na drugoj poziciji i trenutak kada ga Aleksandar Manojlović obilazi. Nije imao sreće sa automobilom. Vozio je 10 krugova, sasvim solidno, druga, treća, četvrta pozicija, menjali su se, ali njegov auto nije izdržao, da li zbog visoke temperature ili se nešto dogodilo sa motorom. Međutim, to je sasvim normalno u prvoj trci, kada se mašine jednostavno uhodavaju, nije bilo do sada prilike za pravi trening. Tek je juče pre podne su u stvari vozači imali priliku da provozaju svoje tek pripremljene automobile za sezonu 1993. godine, u kojoj je planirano 9 kružnih trka sa jednom rezervnom. To je prilično bogat program, biće dosta trka i dosta zanimljivih situacija za ljubitelje jugoslovenskog automotosporta. Treba reći da je dosta dilema bilo kako će, da li će uopšte ovogodišnja sezona biti održana zbog situacije u kojoj se nalazimo, ali pre svega naporima samih vozača, samih učesnika i njihovih klubova, pa i sponzora. Juče se na parkištu u boksu pojavilo 80 automobila, što je sasvim solidno za ovakvu priliku, čak nikad više jačih automobila, bar za poslednjih nekoliko godina nego što je to bilo juče. 5 automobila BMW, 2 Astre GSI, jedan Peugeot 309 GTI i tako dalje, uz automobile Jugo koji ima u svim klasama, tako reći u svim klasama, koji su izuzetno pripremljeni. Ovo je nacionalna klasa, automobili klase M, koji imaju negde oko 80 konjskih snaga. Naravno, vozači pomalo to kriju, nikad se ne zna tačna cifra i zavisi od onoga, od veštine i umeća onih koji ove automobile pripremaju. Naravno, strogi su propisi u tom delu, tačno se zna ko, koliko i kako može da se pripremi automobil za ovu klasu. Rekao smo, Franjo Kunčar je od samog početka, Franjo Kunčar koji je prošle godine vozio za Rakovicu, a pred početak ove sezone potpisao je pristupnicu za beogradski Jugauto, je od samog početka, evo ga vidite ga sa startnim brojem 2, obilazi za čitav krug zaostalog vozača, od samog početka sigurno vodio sa sasvim pristojnom razlikom, a pratili su ga koliko su mogli Zoran Kastratović, Branko Ogrizović sve do trenutka dok nije morao da napusti trku, Aleksandar Manojlović, a sa brojem 64 je Zoran Jovanović, šampion Srbije, Zvezdan Jovanović, šampion Srbije, član Crvene zvezde, kojome je jednostavno prednji trap se raspao, kao što ste vidjeli. Evo pobede Franje Kunčara u klasi 1 do 1100 kubika, drugo mesto Aleksandar Manojlović iz Novog Sada i treći Zoran Kastratović iz Beogradskog Akademca. Startovalo je 30 automobila, trku je završilo 19 i to je sasvim solidan prosek za prvo pojavljivanje na pisti. Franje Kunčar sa pobedničkim lovorovim vencem i čućemo ga